Završio zajednički projekt Osnovne škole Lapad iz Dubrovnika i Osnovne škole Dragutina Tadijanovića iz Vukovara pod nazivom Vukovar u stripu. U galeriji Oranžerija svečano otvorena izložba radova koje su učenici napravili na vukovarskoj radionici. Odlazimo u Vukovar. Od 24. svibnja do danas u provedbi je bio zajednički projekt Osnovne škole Lapad iz Dubrovnika i Osnovne škole Dragutina Tadijanovića pod nazivom Vukovar u stripu. Izložba radova koje su učenici napravili u Vukovaru svečano je otvorena u galeriji Oranžerija u Vukovarskom gradskom muzeju. Po 7 talentiranih učenika iz obaju škola bilo je uključeno u radionicu stripa pod voditeljskom palicom vukovarskog strip crtača ilustratora Nenada Barinića. Polaznici su ista djeca i to su djeca u dobi od 10 do 14 godina. Procjenjujući po reakciji roditelja u Dubrovniku, koji nisu mogli vjerovati da su im djeca zapravo za samo nekoliko dana pokazala da znaju raditi puno bolje nego što su i sami mislili. Ništa drugačija reakcija i kod roditelja malih vukovarskih strip crtača, a zadovoljan je voditelj koji je radionice proveo uz asistentsku pomoć Tatjane Ivegeš-Wilhelm. Uz crtački kroz radionicu je odrađen i teoretski dio, što je ugradilo dobru početnu bazu mogućim budućim strip umjetnicima. Pri čemu se vodilo računa da djeca saznaju sve o ideji, sinopsisu, pisanju scenarija, zatim jedan crtački dio. Tematika prigodna. Na strip radionici u Vukovaru tema je grad Vukovar. U Dubrovniku je tema bila Dubrovnik. Koncipirano je i tako da djeca zapravo prilikom svog gostovanja obiđu grad, njegove znamenitosti, malo se sažive sa gradom u kojem jesu i onda svoje impresije prenesu u stripu, evo tako da ih i mi možemo vidjeti. Da su djeca strip znanje usvojila i u tome uživala, potvrđuju i Elena i Maura. Meni je bilo super. Ja bih je preporučila svoj djeci koje dobro crtaju. Ja jako volim crtati, volim i čitati knjige, a strip je spoj teksta i slike pa onda. Uz povezanost Vukovara s primjerice Zadrom, Trogirom i drugim gradovima kroz udruge, prijateljstvo i projekte, povezivanje istoka i juga i na ovakav način svakako je dobrodošlo. Nama je drago što smo uključeni u ovaj projekt i što je odabir škola pao baš na Osnovnu školu Lapad, našu prijateljsku školu i Osnovnu školu Dragutina Tadijanovića, jer smo evo kroz ovo divno druženje koje smo nastavili i u Dubrovniku i u Vukovaru, dakle približili i Vukovar i Dubrovnik našoj djeci i time utrli jednu stazu za svaku buduću suradnju. On nam je omogućio da naši učenici bolje upoznaju i povijest Vukovara i ove bolne i teške dane kroz koje je Vukovar prolazio i da zajedno sa vukovarskim učenicima, svojim vršnjacima daju jednu viziju budućnosti kako bi oni željeli, jednu sliku Hrvatske kako oni žele za sebe. Inače, prvi dio aktivnosti projekta Vukovar u stripu u Dubrovniku je održan u listopadu prošle godine kad su učenici iz Vukovara bili gosti ovog prijateljskog rada, a rezultat rada bila je izložba stripova u Umjetničkoj galeriji u Dubrovniku. Drugi dio aktivnosti je ovaj vukovarski spomenuta višednevna radionica i kao rezultat iste izložba koju je u Oranžeriji otvorila zamjenica gradonačelnika Ivana Mujkić. Grad Vukovar je naravno podržao ovaj projekt prije svega zbog izuzetno prijateljskih odnosa koje njegujemo već godinama sa gradom Dubrovnikom, a onda naravno i zbog njegovanja ovog divnog talenta koji ova djeca imaju. Na taj način ne samo da jačaju tu vezu između Dubrovnika i Vukovara, jačaju svoja međusobna prijateljstva koja će vjerojatno potrajati i cijeli život. Uz Vukovar financijsku potporu pružio je i grad Dubrovnik, dok je pokroviteljstvo i organizaciju cijelog projekta Vukovar u stripu potpisala udruga Hrvatska pomaže, iz koje su poručili ovakvih projekata Hrvatskoj treba više. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala vam za pozornost i doviđenja.